Poštovani gledalci, želimo vam dobro večer. Gledate Dnevnik, vijesti dana. Dugogodišnja novinarka radio televizije Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde Lela Beganović jučer iznenada preminula u 44. godini života. Jedna osoba zadobila povrede u saobraćajnoj nezgodi tokom vikenda. U potpunosti rekonstruisane ulice Ibrahima Popovića i Ružde Islamagića, grad Goražde i kanton Sarajevo ove namjene izdvojili 140.000 maraka. Javno preduzeće Bosansko-Podrinjske šume u novembru planira redovno jesenje pošumljavanje, uputili poziv zainteresovanim za sezonski angažman. Rukometaši Goražda bolji od Magle u četvrtom kolu Premier lige Bosne i Hercegovine. U premijernom nastupu Premier lige Bosne i Hercegovine košarkaši Radničkog Slavlja uvjerljivu pobjedu Mostaru, SFK Libero ostvario pobjedu Tuzle, odbokačice Goražda sezonu otvorile porazom. Sutra sunčano uz malu domirenu oblačnost. Gledate Dnevnik. Najteža vijest koju možemo početi jednu informativnu emisiju da jednog od naših kolega više nema. Naša kolegica Lela Beganović jučer iznenada preminula u 44. godini života. Za porodicu i kolektiv radio televizije Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde, ovo je ogroman gubitak. Novinarka Lela Beganović, rođena Šivšić, rođena je 30. januara 1981. godine u Goraždu. Zvanje diplomiranog žurnaliste stekla je na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu, a u kolektivu radiotelevizije Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde radila je od 2006. godine na pozicijama od novinara, reportera do glavnog i odgovornog urednika i direktora radiotelevizije Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. U više navrata obnašala je funkciju člana organa preduzeća. Lela je preminula iznenada jučer u 44. godini života. Njena smrt teško je potresla ne samo njenu porodicu i kolektiv, već i brojne slušaoce Radio Goražda koje je svakodnevno informisala radeći programe i emisije koje su se izravno ticali njihovog života. Brojne poruke podrške porodici i kolektivu stižu nam i u ovom trenutku uz izražavanje dubokog saučešća povodom velikog gubitka. Naš kolektiv ostao je bez vrhunskog profesionalca, izuzetne osobe i drage kolegice. Povodom njene smrti sutra u 12 sati organizovat ćemo komemoraciju u maloj sali Centra za kulturu Goražde, dok će se dženaza klanjati u 14 sati na mezarju Kolijevke. Povodom smrti kolegice Lele Beganović, telegram saučešća uputili su iz muftijstva Goražanskog u svoje lično ime. U ime članova muftijstva Goražanskog i Međlisa u njegovom sastavu izražavamo najiskrenije suosjećanje. Molimo dragog Boga da vašoj kolegici podari svoju milost i lijepi dženet. U dovama smo sa vama u potpisu muftija Goražanski Remzija Efendija Pitić. Tokom vikenda u Goraždu se dogodila saobraćajna nezgoda u kojoj je vozač teretnog motornog vozila ostvario kontakt sa pješakom, a jedno lice je zbog stvaranja prekomjerne buke i odbijanja alkotestirana smješteno u prostorije za zadržavanje. Detaljnije informacije Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Bosansko-Podrinjskog kantona. Za dane vikenda na području Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde u ulici Zajma Imamovića, grad Goražde, policijski službenici Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde izvršili su zaustavljanje i kontrolu putničkog motornog vozila kojim je upravljalo jedno lice iz Goražda, a koje je odbilo da se podvrgne alkotestiranju, te je lišen slobode i smješten u prostorije za zadržavanje u policijskoj upravi Goražde. Uručen mu je prekršajni nalog iz oblasti Zakona o osnovama bezbjednosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini zbog stvaranja prekomjerne buke pojačanim radom motora, ali i zbog činjenice da kod sebe nije imao vozačku dozvolu te zbog odbijanja alkotestiranja. U ulici Rabite, grad Goražde, dogodila se saobraćajna nezgoda. Na lice mjesta upućeni su policijski službenici Uprave policije koji su utvrdili da je vozač koji je upravljao teretnim motornim vozilom ostvario kontakt sa pješakom. U urgentnom centru kantonalne bolnice Goražde ukazana je ljekarska pomoć na stradalom licu, gdje je dežurni ljekar konstatovao prelom ključne kosti, prelom okcipitalne kosti sa posjekotinama u istoj regiji, te je povrijeđeno lice zadržano na daljem liječenju u kantonalnoj bolnici Goražde.
Uviđaj su izvršili službenici sektora kriminalističke policije, uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. O navedenom događaju upoznati je dežurni kantonalni tužilac koji je događaj kvalifikovao kao krivično djelo ugrožavanje javnog prometa i teška kaznena djela protiv sigurnosti javnog prometa. Dalji rad na navedenom događaju je u toku. Sve dok vremenske okolnosti budu dozvoljavale rad asfaltne baze, ove godine vršće se rekonstrukcija ulica u gradskim mjesnim zajednicama, kaže gradonačelnik Goražda Ernest Imamović. Završeno je asfaltiranje ulice Ibrahima Popovića, Ruždi Islamagića, za što je utrošeno ukupno oko 140.000 konvertibilnih maraka. Nakon godina čekanja, mještani ulica Ibrahima Popovića i Ruždije Islamagića dobili su nove vodovodne cijevi, nakon čega je urađena potpuna rekonstrukcija ove dvije ulice uz postavljanje novog asfalta. Sredstva su obezbijedili grad Goražde i kanton Sarajevo. Za rekonstrukciju ulice Ibrahima Popovića uloženo je 97.000 maraka, dok je za dva kraka ulice Ruždije Islamagića utrošeno 43.000 maraka. Mještani ovog dijela grada Goražda konačno mogu odahnuti, kaže gradonačelnik Ernest Imamović. Radi se o izmjeni postojeće vodovodne mreže sa postavljenjem nove i asfaltiranjem tog dijela ulice gdje se treba vratiti prvobitno stanje, kao susjedne ulice Ruždije Islamagića koji smo u potpunosti sanirali. Evo, ono što smo ranije obećali, što je bilo zapravo i u budžetu i ono što je upisano, ide ka realizaciji. A ono što znamo sigurno da je ekipa za asfaltiranje trenutno reona Jabuke hranjena, onaj putni pravac koji se treba pravdati Federalnom ministarstvu saobraćaja i komunikacije, a mi nastavljamo dalje u ulici 1. maj promjena vodovodne mreže i nakon toga realizacija asfaltiranje i postavljenje rasvjete. 21 jedno rasvjetno tijelo će biti postavljeno. Tenderske procedure usporavaju sve što gradska uprava namjerava uraditi u ovoj godini. Međutim, radovi neće stajati sve dok to vremenske okolnosti budu dozvoljavale, napominje Imamović. Ugovor je potpisan, treba nadzor i naravno ono što nas brine je dio ugovora koje treba i mišljenje pravobranioca da zbog izlaska iz procedure, odnosno naredne sjednice prvog gradskog vijeća ćemo dati prijedlog imenovanja, odnosno prezentovati vijeće glasa za pravobranioca. Ono što dalje znamo da je 1. maj u toku, promjena vodovodne mreže, asfaltiranja sa rasvjetom koje je Ministarstvo urbanizma direktno investiralo. Drugi projekat, 17.10. se otvara trg, popularno u gornji dio trga koji će krenuti u sanaciju, odnosno promjenu totalnog izgleda tog dijela našeg grada. Znamo da je u proceduri otvaranje ponude za postavljenje nove fasade na gradskoj dvorani. To su samo neki projekti koji su u toku. Predizborna kampanja je iza nas, te je sad posao na svim izabranim zvaničnicima da što bolje rade za lokalnu zajednicu u cilju svima lagodnijeg i boljeg života, zaključuje Imamović. Javno preduzeće Bosansko-Podrinjske šume uputilo je poziv zainteresovanim za sezonski angažman u pošumljavanju. Planirano je u novembru na površini od oko 25 hektara. Posjetili su na značaj šuma, ali i na činjenicu da još uvijek nema krovnog zakona koji uređuje tu oblast. Za sezonski angažman na jesenjem pošumljavanju uglavnom su zainteresovani stariji, ističu u Bosansko-Podrinjskim šumama, ali poziv je i dalje aktivan. Jesenje pošumljavanje redovna je aktivnost koja je narednog mjeseca planirana na šumsko-gospodarskom području pod nazivom Bosansko-Podrinjsko. Sve to znači definisano u šumsko-privrednoj osnovi i mi se vodimo tim planom. Svake godine je otprilike to površina za pošumljavanje oko 25 hektara, što iznosi oko 64.000 sadnica ove godine. Sadnice koje ćemo pošumiti ove godine su većinom bijeli bor, crni bor i smrča.
Sve je to također propisano šumsko-gospodarskom osnovom i zahtjevima zemljišta i površina koje pošumljavamo. Ekosistem šume je podsjećao da nije mjerljivog značaja za sve u lancu života, a narušavanje tog ekosistema sa sobom nosi velike posljedice evidentne širom svijeta. Više od 50% teritorije Bosne i Hercegovine je obraslo šumama, zbog čega se upravljanju i korištenju šuma treba pristupiti krajnje ozbiljno. Koliko je to slučaj, dovoljno govori činjenica da i dalje ne postoji krovni zakon koji uređuje ovu oblast. 15 godina nemamo zakon o šumama, to što je jedna velika obaveza i što bi trebalo podhitno uraditi da bi sve onaj funkcionisalo kako treba i da ne bi bilo ovih stvari, bar bi se preduprijedile ove stvari koje su se dešavale posljednje vrijeme u našoj državi. Iz razloga, šume su ekosistem, jako složen ekosistem koji u sebi ima floru i faunu, naravno, koja je u stalnoj interakciji, i iz te interakcije u šumski ekosistemi su u stvari imaju toliki značaj. Značaj za pročišćavanje i regulaciju vazduha i za pročišćavanje i regulaciju vodnog režima. Kod nas je zadovoljavajuća situacija s obzirom da nema velikih bespravnih sječa. Što se tiče toga, u zadnjih godina je sve manje i manje bespravnih sječa. Mi gospodarimo šumama u skladu sa šumsko-prirodnom osnovom i popravljamo stanje u šumama, gledamo da održimo i da unaprijedimo naravno stanje u šumama, pošumljavanjem također, sanacijom, sanitarnim sječama, ukoliko dođe do sušenja stabala usled nekih biljnih bolesti ili štetnih insekata, radimo sanitarne sječe, onda na tim mjestima radimo pošumljavanja. Tako da je bespravne gradnje također nema toliko u velikom obimu da bi došlo do situacija kakve su bile sada u zadnje vrijeme. Da. U sjedištu preduzeća dostupni su za sve informacije u vezi sa pošumljavanjem i očekuju više zainteresovanih u narednim danima. Predsjedavajuća vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišta sastala se pred početak samita Berlinskog procesa sa domaćinom njemačkim kancelarom Olafom Scholzom. Obilježavamo 10 godina Berlinskog procesa koji obilježuje intenzivni rad i bližu regionalnu saradnju zemalja Zapadnog Balkana sa institucijama Europske unije, međunarodnim financijskim institucijama i civilnim društvom, kazala Krišta. Njemački kancelar Olaf Scholz još jednom je na početku samita Berlinskog procesa u Zapadnom Balkanu naglasio perspektivu ulaska članica ove regije u Europsku uniju. Europska unija je potpuna jedina ako su njoj zemlje Zapadnog Balkana, rekao je kancelar Olaf Scholz uoči početka 10. po redu jubilarnog samita koji je 2014. pokrenut u Berlinu. Scholz je rekao kako se Berlinski proces nakon 10 godina može pohvaliti brojnim uspjesima u poboljšanju regionalne saradnje i približavanja zemalja Zapadnog Balkana Europskoj uniji. Analizirajući podatke zaključka sa 31. decembrom 2023. godine, može se utvrditi da je u 12 državnih institucija čije sjedište u entitetu Republika Srpska ukupno zaposleno 3017 osoba. Koliki je u stvari debalans Bošnjaka govori podatak da od ukupnog broja zaposlenih samo 1179 osoba bošnjačke racionalnosti, odnosno 39,10%. Posljednji popis stanovništva u Bosni i Hercegovini iz 2013. godine imao je sljedeću strukturu: 50,11% Bošnjaka, 30,78% Srba, 15,4% 33% Hrvata i 3,68% ostali. Uzimajući obzir odredbe člana 7 zakona o upravi Bošnjaka je manje na 333 pozicije od zakonom utvrđenog broja. Debalans Bošnjaka posebno je prisutan u jednoj od najvažnijih institucija države Bosne i Hercegovine, Upravi za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, gdje ih nedostaje čak 207, navode iz medija Centra islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Po nalogu postupajuće tužiteljice tužilaštva kantona Sarajevo, pripadnici uprave policije MUP-a kantona Sarajevo slobode su lišili Nijaza Salamovića, direktora komunalnog preduzeća Radi Reufa Sulejmanovića, bivšeg predsjednika nadzornog odbora, navodi se saopćenje tužilaštva kantona Sarajevo. U predmetu je pod istragom još 6 osoba, među njima bivša direktorica i članovi nadzornog odbora u ovom komunalnom preduzeću. Sumnjiče se da su protekle 3 godine nezakonito imenovali Salamovića prvo za izvršnog direktora, potom i za direktora preduzeća, iako nije ispunjavao uvjete za ove pozicije. Tako su Salamović, koji se sumnjiči da je u cijelom postupku fingiraju radni staž i radno iskustvo na rukovodećim poslovima, omogućile nezakonitu korist u iznosu od oko 120.000 maraka koje ostvario obavljajući funkcije koje nije mogao niti smio obavljati.
Spasilačka ekipa u koordinaciji sa nalaženim policijskim i drugim službama pronašli su posljednje tijelo za kojim se tragalo iz Donje Jablanice, potvrđeno iz MUP-a Hercegovačko-neretvanskog kantona. Tijelo je nađeno na brani hidroelektrane Grabovica. Time broj žrtava kataklizma u Jablanici iznosi 19, a u Konjicu 4. U Konjicu se i dalje traga za još jednom osobom čiji je nestanak prijavljen. Rukometaši Goražda u četvrtom kolu Premijer lige Bosne i Hercegovine ostvarili su pobjedu protiv ekipe Magle. Nakon dva neugodna poraza, pobjeda rezultatom 27-25 vratila je Goraždane na pobjednički kolosijek, a priliku da ga nastave, naši rukometaši će imati u narednom kolu na gostovanju u Višegradu. Utakmica nije bila otvorena onako kako su očekivali uprava, igrači i navijači. Naprotiv, Magla i Lije su tokom cijelog prvog poluvremena kontrolirali rezultat, gdje su na kraju prvih 30 minuta imali i prednost 12-14. Dobra utakmica, gdje smo mi imali svoje neke prilike, tako je kako jest. Čestito bi domaćinima na pobjedi, po meni jedna ok utakmica, prvenstvena u Goraždu uvijek užitak igrati, isto koju Magla i publika koja poznaje rukomet i koja dođe da podrži svoju ekipu, bude im vjetar u leđa i to je tako. Nemam nešto posebno zamjerki neki na igru, na našu igru, mi smo dali svoj maksimum, međutim, eto, takva je situacija danas bila da ne znam baš šta bih rekao poslije ovakve utakmice, Mislim da smo bili jako blizu i mislim da ne bi bilo nezasluženo da smo uzeli bod ili oba dva, ali eto, idemo dalje, 26 kola je prvenstvo, mi sljedeće sedmice igramo kući sa Bosnom Sarajevskom, trebamo se okrenuti u meču, tražiti opet na strani negdje da uzmemo bode, pošto smo izgubili kuću od izveđača, trebamo to namiriti i to je to, ništa, mi radimo dalje, trudimo se. Bože moj, na neke stvari, nažalost, ne možemo uticati i to je tako u našem sportu. U nastavku mnogo bolja igra domaćina koji odmah pravi 4-0 seriju za 16-14. Dva gola prednosti rukometaši Goražda nisu ispustili do kraja meča. Ostvarena je pobjeda 27-25. Imali smo dogovor da uđemo čvrsto, jako, pogotovo posle dva poraza, teška. Nismo baš dobro podnali to, ali šta da kažem, ima dosta uspornih padova u svakoj utakmici, tako da na kraju smo iznijeli, svaki od nas pojedinac je dao svoj maksimum i zato smo na kraju, ja mislim, pobedili, tako da to je to. Polako ulazite u formu, evo, večera ste pokazali jednu zavidnu igru, evo, naredna utakmica je protiv Višegrada, šta mogu od navijača očekivati od narednog kola? Pa nema šta, kao i u svaku utakmicu u koju ulazimo, jednostavno ulazimo naravno s mišlju da možemo da pobedimo, to neminovno, tako da borit ćemo se, padat ćemo na glavu, ginut ćemo jedan za drugog i idemo po ta dva boda. Ovaj trijumf mnogo će značiti Goraždanima u nastavku prvenstva s obzirom da u narednom petom kolu momci sa Drine gostuju u vrlo neugodnom Višegradu, koji kao i muški rukometni klub Goražde na početku sezone igra po principu toplo-hladno. U premijernom nastupu Premijer lige Bosne i Hercegovine košarkaši Radničkog slavili su uvjerljivu pobjedu Mostaru protiv istoimene ekipe, dok su sjajan niz nastavili rukometaši Radničkog, koji su u derbi utakmice trećeg kola u gradskoj dvorani savladali ekipu Sloge iz Gornjeg Vakufa. Kajakaši Buka u Goraž su donijeli nove medalje. Na memorialnoj trci u organizaciji Kajakaškog kluba Mladost u Zavidovićima takmičari mlađih selekcija Buka osvojili su ukupno 7 medalja, te PH za najbolji klub u ukupnom plasmanu. U okviru sedmog kola Premijer ženske lige Bosne i Hercegovine SFK Libero lakše od očekivanog slavio je u Tuzli protiv ekipe Slobode rezultatom 0-3. Libero je u svim segmentima igre nadigrao ekipu iz Tuzle, a strijelci za naš tim bile su Cvjetić sa jednim i Čađenović sa dva postignuta pogotka. U sljedećem kolu SFK Libero će na gradskom stadionu dočekati ženski fudbalski klub Emina iz Mostara. HKK Mostar, košarkaški klub Radnički 58-98. Krajnji je rezultat meča odigranog prije dva dana u gradu na Neretvi. Tako su naši košarkaši, onako kako su i najavili, na najbolji mogući način otvorili premijerni nastup u najvišem rangu BH košarke. Od prve do posljednje minute utakmice u Mostaru postojala je samo jedna ekipa, košarkaški klub Radnički, koji je ovom pobjedom na pravi način najavio naredno gostovanje kod ekipe Jahorine na Palama. Najbolji pojedinci meča bili su Nikolas sa 21, Williams sa 18 i Adi Alikadić sa 17 poena. Vujović je dodao 11 poena sa 5 skokova i 2 asistencije, dok je Edžah također imao odličan učinak sa 7 poena, 9 skokova i 4 asistencije.
Odbojkašice Goražda porazom su otvorile novu sezonu premije Lige Bosne i Hercegovine. Rezultatom 3:1 poražene su od ekipe ženskog odbojkaškog kluba Borac Banja Luka, a u narednom kolu naše djevojke bit će domaćin ekipe Slobode iz Tuzle. Fudbaleri Goražda proteklog vikenda gostovali su u okviru 9. kola prve lige Federacije Bosne i Hercegovine u Hadžićima kod ekipe Radnika. Nažalost, izabranici trenera Bojana Regoje doživjeli su visok poraz 5:1, a jedini strijelac za Goraždane bio je Emil Muslić u sudijskoj nadoknadi prvog poluvremena. Fudbalski klub Goražde nakon novog kola zauzima 9. poziciju na tabeli sa osvojenih 11 bodova. Već u srijedu fudbalski klub Goražde ponovno će na teren gdje će u zaostalom 8. kolu dočekati ekipu Toška iz Tešnja. I nogometaši Koline iz Usti Koline igrali su utakmicu 9. kola druge lige Centar, gdje su na stadionu Šehidi Koline dočekali tim Mladosti iz Doboja kod Kaknja. Poraženi su od nekadašnjeg premijer ligaša 0:2, a reći ćemo još i to da Kolina nakon 9 odigranih kola zauzima 7. poziciju sa osvojenih 11 bodova. U narednom kolu nogometni klub Kolina bit će gost Usori. Rukometaši Radničkog igraju odlično na početku sezone prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Naime, u trećem kolu, koji je ujedno bio i derbi kola, naši mladi rukometaši u gradskoj dvorani dočekali su tim rukometnog kluba Sloga Gornji Vakuf, gdje su tom prilikom ostvarili novu pobjedu rezultatom 29:23. Rukometni klub Radnički nakon 3 odigrana kola zasluženo se nalazi na prvom mjestu tabele s maksimalnim učinkom 3:3. Pratili ste Dnevnik televizije Goražde. Hvala na povjerenju i doviđenja. Prije podne u većem dijelu zemlje bilo pretežno sunčano, dosta niske oblačnosti je bilo na sjeveroistoku, jednom dijelu istočne Bosne i na području Krajine. U drugoj polovini dana bilo je sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Temperatura zraka u Goraždu je iznosila 21 stepen Celzijusa. Sutra će u Bosni prevladavati sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Po kotlinama i uz riječne tokove dio prije podneva će biti magle ili niske oblačnosti. U Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Vjetar slab sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 7 i 11, na jugu zemlje do 14 stepeni. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 18 i 23, na jugu zemlje do 26 stepeni Celzijusa.